Računarska oprema donirana je u okviru regionalnog projekta digitalizacije opštinskog upravljanja zemljištem koji se sprovodi pored naše države u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Projekat je podržan od Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj, a sprovode ga NALED, Telegrup i GIZ. Kako navodi Stefanos Jokić, koordinator za regionalni razvoj ispred NALED-a, cilj jeste unapređenje kapaciteta lokalnih samouprava za digitalno upravljanje poljoprivrednim zemljištem. Ono što bih dodao još i što je veoma važno jeste da grad Subotica i kroz ovaj projekat i sam projekat teži da unapredi, odnosno da modernizuje opštinske usluge i procese za upravljanje poljoprivrednim zemljištem, teži naravno da pospeši i unapredi prikupljanje podataka i praćenje upravljanja poljoprivrednim zemljištem i naravno da na neki način se unapredi regionalna saradnja, s obzirom da je u pitanju regionalni projekat koji pre svega naravno ima za težnju da pospeši saradnju između lokalnih samouprava iz ove tri zemlje u oblasti upravljanja poljoprivrednim zemljištem. Ukupno su donirana 3 laptopa i 2 desktop računara. U našem gradu je registrovano 6548 poljoprivrednih gazdinstava, od kojih će većina verovatno biti korisnici ove aplikacije koje će im znatno unaprediti poljoprivrednu proizvodnju, rekao je član gradskog veća zadužen za oblast privrede Srđan Samardžić. Ukupna vrednost donacije je 478.816 dinara precizno, što znači da će to bitno olakšati i naprediti samu implementaciju na terenu i olakšati svakako komunikaciju između onih krajnjih korisnika i naših kolega koji su tu da im pomognu u svemu tome. Subotica je jedna od 5 lokalnih samouprava u Srbiji koja učestvuju u ovom projektu.